Srpska radio televizija, prvi program radija, studio Sarajevo. 8:05. Vreme je da kažemo dobro jutro, poštovana deca. Proleće i prolećno sunce greje na sve strane, a svakog četvrtka pa i ovog posljednjeg u mesecu aprilu, redakcija dečijeg programa Srpskog radija Studio Sarajevo ponovo je sa vama. Srpska radio televizija, prvi program radija Studio Sarajevo.